odnosi se što ste se odazvali našem pozivu. Gradski muzej priredio izložbu u suradnji s gradom Nišem da bi proslavili blagdan Svetog Ivana Nepomuk, dan grada Niša. Zahvalio bi se gradonačelniku Ivi Tomasoviću koji je se ispričao zbog nedolaska jer je bio zauzet drugim stvarima. Zahvalio bi se obitelji pokojnog Ante Madunića, pogotovo bratu Anti Maduniću, koji nam je omogućio ovu izložbu. Također zahvaljujem se i zamolio bih da nastupe gospođici Ani Mariji Paladin, sopranistici i polaznici Glazbene akademije i Silviju Biliću na gitari, koji će nam svirati, odpjevati skladbe Manuela de Pale, Siete canciones españolas, prvi stavak, i isto tako Siete canciones españolas, drugi stavak.